Danas je Međunarodni dan borbe protiv korupcije. Koji će biti prvi koraci nove vlasti u borbi protiv korupcije? Koje su korupcionaške afere obilježile period iza nas? Koliko će novoj vladi trebati vremena da se uhvati u koštac i sankcioniše krupni kriminal, mafiju i korupciju na visokom nivou? Gošć je Boja Jutra, Vanja Ćalović-Marković, izvršna direktorica Mreže za afirmaciju nevladinog sektora, online gošća. Dobro jutro, Vanja, i hvala što ste izdvojili vrijeme za Boja Jutra. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Evo, Međunarodni dan borbe protiv korupcije, već dva dana ovako u novinama možemo i čitati o tome. Šta vi kažete, Vanja, koji će biti prvi koraci nove vlade, odnosno kakve vi korake očekujete da oni naprave? Ja očekujem da će nova vlada biti mnogo transparentnija nego što su bile sve prethodne vlade, da će obezbijediti javnosti da ima pristup podacima i koje se odnose na prethodni period, ali i o koji se odnose na njihov rad. Prvenstveno mislim o podacima vezanim za potrošnju novca, za ugovore razne, za razne poslove koji su do sada proglašavani tajnama. I naravno ono što očekujem je jedna intenzivna zakonodavna aktivnost, jer postoje neke tri faze borbe protiv korupcije. Znači, na prvom mjestu je prevencija, gdje pokušavate da dovedete do toga da se korupcija ne desi. I to je ono što vlada može da uradi kada su u pitanju njeni članovi i institucije koje trenutno posluju. U tom smislu je transparentnost jedno od ključnih pitanja, ali i pitanje donošenja određenih procedura i zakona, kao što je recimo zakon o vladi, zakon o skupštini, ali i mnoge druge procedure koje se odnose na interni rad institucija, gdje su do sada diskreciona ovlašćenja bila u rukama uglavnom lica koja su imenovana, koja nikome nisu odgovarala za svoje postupke. Drugo pitanje je otkrivanje korupcije. I tu je transparentnost ključna, jer nova vlada će imati jako mnogo posla. Sa jedne strane, sa druge strane, ljudi koji su eksperti za određene oblasti nemaju baš iskustva u otkrivanju korupcije i tu mnogo može da im pomogne javnost. Mogu da pomognu mediji, da pomogne nevladin sektor, ali da bismo to uradili moramo imati podatke. Znači, u tom smislu je pristup informacijama ponovo jedno od ključnih pitanja. Da. Kada je u pitanju krivično gonjenje korupcije, tu su vladi prilično vezane ruke, jer znamo da je, dakle, pravosuđe pod političkom kontrolom DPS-a i dalje, i tu vlada može da donese određene zakone kojima će da obezbijedi da se u buduće određene radnje kriminalizuju kao krivična djela. Ali ono što je ovdje ključni problem, šta da radimo sa onim što je bilo do sada? To je ključni problem i tu moramo tražiti rješenja koja su u skladu sa međunarodnim standardima. Šta da radimo sa nezakonitim bogaćenjem funkcionera s jedne strane, ali i šta da radimo sa štetnim ugovorima koji su i dalje na snazi? Ako te štetne ugovore sada raskinemo po važećem zakonodavstvu, u velikom broju slučajeva morat ćemo da snosimo posljedice i da mi plaćamo bilo na crnogorskim sudovima, bilo u međunarodnoj arbitraži. A šta se dogodilo? DPS je zarobio državu i kroz zakone, kroz državne politike je integrisao njihove interese. To je ono što se zove zarobljavanje države. I sada su posljedice mnogo komplikovanije nego u slučaju obične korupcije. Jer zarobljavanje države i dan danas daje posljedice i vrlo teško iz toga izaći. Zato mi iz Evrope teško možemo da dobijemo neke zaista konkretne savjete o tome kako da se izborimo sa tim segmentom. Jer zemlje Evrope nisu imale takav primjer kao što se kod nas dešavalo, da vi korupciju sakrijete kroz tako što je institucionalizujete i tako što interese pojedinaca uključite u zakone i druge propise i politike. Očekivanja dijela javnosti, političara, je očekivanje da se vlada odmah nekako u koštac što prije uhvati i sa kriminalom, krupnim kriminalom, i sa mafijom, i sa korupcijom na visokom nivou. Šta vi kažete, koliko je potrebno vremena za to? I vi ste prije rekli, treba vladi pomoći, je li ti eksperti i nemaju baš mnogo iskustva u svemu tome, pomoć medija, nevladinog sektora. Je li vas možda neko već pozvao da im pomognete u tome?
Ne mislim ja da je to pitanje velikoga vremena. Ne treba puno vremena za neke stvari, zato što dokaza već ima. Mi smo iskupili, mediji su iskupili, druge organizacije su iskupile, dakle ne treba tu puno vremena. Ali je problem u tome što imate pravosuđe koje je pod kontrolom DPS-a. I kako će vlada koja nema nadležnost da procesuira bilo koji od tih predmeta, to može da uradi samo tužilaštvo. Policija ima nadležnost da hapsi, ali nadležnost da hapsi ima po nalogu tužilaštva. Dakle, mi imamo koncept tužilačke istrage i to je ono što u velikoj mjeri ograničava vladu upravo u tome što javnost najviše očekuje, a to je krivično gonjenje. Zato sam vam rekla da postoje te neke tri faze. Znači, ta treća faza zavisi od pravosuđa. Dok je tužilaštvo pod kontrolom DPS, mi ne možemo imati ozbiljne optužnice koje će da se pokrenu protiv lica na najvišim funkcijama. Dok je sudstvo pod kontrolom DPS, kakvo god tužilaštvo bilo i kakve god optužnice da se podnesu, to pravosuđe, vidjeli smo kako presuđuje, vidjeli smo kakve su to greške koje su pravljene u predmetima, recimo Šarića i Kalića koji su bili najveći predmeti, vidjeli smo te smiješno suđenje Svetozaru Maroviću. Dakle, mi moramo da nađemo način da vratimo institucije u jedan sistem koji nije kontrolisan od bilo koje političke partije. Ali u ovom trenutku ja ne vidim da postoji politička većina za to ili da će biti realno očekivati tu političku većinu u ovom mandatu. Zbog toga mislim da vlada treba da uradi ono što može da uradi, a može da pomogne u otkrivanju tih slučajeva, da se prikupi dokumentacija, pa kada se situacija riješi u pravosuđu, da postoje dokazi na osnovu kojih ljudi mogu da se gone, može da promijeni sopstvenu praksu, može da napravi standard koji će da bude drugačiji za svaku sljedeću vladu, da je dočeka jedan drugačiji i viši standard kad je u pitanju transparentnost, kad je u pitanju smanjivanje diskrecionih ovlašćenja. Ali ne može da hapsi, ne može nikoga da stavi u zatvor, ne može nikome da sudi, jer to je izvršna grana vlasti, to nije sudska grana vlasti. Znači, mi dok imamo pravosuđe na čelu s Vesnom Medenicom, napunjeno kadrovima koji su tu došli samo isključivo po političkoj liniji, mi sigurno nećemo imati pravde kad je u pitanju borba protiv organizovanog kriminala i korupcije. To samo može da im pomogne da peru biografije ili da dobiju neke smiješne kazne kao Svetozar Marović i da budu procesuirani za krivična djela onako na kašičicu. Znači, to nije pravda. Ja mislim zbog toga da javnost neće se ispuniti očekivanja javnosti u tom segmentu i da prosto moramo da vidimo šta je ono što zaista realno može da se uradi. Ne vidim mogućnost da će se u parlamentu dogovoriti, znači da bi se izabralo, da bi se došlo do te famozne većine, znači potreban je jedan poslanik iz DPS-a ili SD-a, čak i ako manjinske partije glasaju, čak i ako SDP glasa, znači i dalje. Mislim da je to prosto nerealno, to su dvije partije čiji vrh je ogrezao u korupciji i organizovanom kriminalu i oni nikad neće dozvoliti da pravosuđe bude nezavisno. Tako da zato mislim da postoje samo neka kratkoročna rešenja koja su polurešenja, ali opet mislim da su važna rešenja. Ja zaista mislim da treba što prije promijeniti zakon o tužilaštvu i izabrati novi tužilački savjet kako bi se izabrao novi vršilac dužnosti VDT-a i novi specijalni tužilac. Ja ne mislim da je to rešenje koje je sistemski dobro, ali mi nemamo drugo rešenje i bolje je bar neko rešenje nego ovakvo rešenje. Trenutno imamo situaciju da imamo znači, tužilaštvo koje prosto ni jedan ozbiljan predmet koji se ticao DPS-a ni na koji način nije procesuirao, koje nam je objašnjavalo kad je u pitanju Milo Đukanović da on nikad nije počinio nikakvo krivično djelo, koje nam je objašnjavalo da u slučaju korupcije Telekoma sve firme koje su bile uključene u te poslove su korumpirane, osim firma koja je radila sa Anom Kolarević, koja je na šemi Duška Kneževića izbrisalo samo onu firmu koja je imala ogromne isplate prema Ani Kolarević. Dakle, takvo tužilaštvo nam ne treba, ono nam samo oduzima vrijeme, nama treba posebno, nam treba tužilac što prije, zato da neke stvari ne bi zastarale, znači da bi se pokrenule neke radnje službene koje će spriječiti zastaru u nekim predmetima. I ranije smo imali slučajeve gdje se to dešavalo i zbog toga je recimo samo najčuvaniji recimo slučaj Limenke. Znači, zbog toga ja mislim da treba biti vrlo konkretan, predložiti taj zakon, izmijeniti ga. U ostalom, tom zakonu svakako treba izmjena. Također, ono što vlada može da uradi je da poveća odgovornost pravosuđa u onome segmentu koji podrazumijeva ponovo da se preciznije definiše, recimo, disciplinski postupci protiv sudija. Vi, na primjer, sada ima i tužilaca, naravno. Vi, na primjer, sada imate situaciju da
su propisani izuzetno kratki rokovi za disciplinsku odgovornost. I najčešće se dogodi da niko ni ne zna da se desio neki propust koji bi trebao da bude shodno zakonu sankcionisan, tek dok se ne završi predmet. Jer tek tada javnost ima pristup informaciji i to poslednjoj je li, ovaj pravosnažnoj presudi. Iz nje se vidi recimo da je tužilac propustio da radi jako mnogo stvari ili sudije i slično i mi smo to prijavljivali sudskom i tužilačkom savjetu i oni su govorili da je u gotovo svim tim predmetima istekao rok. Zato Đurđina Nina Ivanović nikad nije sankcionisana. Jer niko po službenoj dužnosti u toj tužilačkoj hijerarhiji to ne radi, a javnost je suštinski uskraćen mehanizam da to radi. Zašto rokovi za tu odgovornost ne bi bili veći? Ti ljudi obavljaju najodgovornije moguće funkcije. Zahvaljujući njihovim odlukama neko može da završi u zatvoru na 40 godina ili da bude slobodan. Dakle, to su neke stvari koje vlada može da uradi, koje bi predstavljale značajne i važne korake, ali postoji ograničenje. Ono što je naravno važan segment, to je pitanje znači, organizovanog kriminala, klanova i onoga što se dešava trenutno. Tu policija može da uradi dosta, tu Agencija za nacionalnu bezbjednost može da uradi dosta i to je naravno odgovornost vlade, ali ponovo kažem, ako nema tužilaštva koji radi u skladu sa zakonom, neće biti procesuiranje. I vaše kolege iz nevladinog sektora, konkretno iz Instituta Alternative, evo jutros možemo čitati, kažu da su ključne poluge u pravosuđu i dalje kod DPS-a i da treba uspostaviti novo vijeće za nacionalnu bezbjednost i biro za operativnu koordinaciju. Evo i sami ste rekli, dogod ne budemo uradili nešto po pitanju pravosuđa, je li? Nema džaba vrijeme, je li, džaba sve drugo, neke stvari se prosto teško će se mijenjati. Kad je riječ o zakonima, ono što je jedan od prvih zakonskih akata jeste, najavila je vlada zakon o porijeklu imovine, a poslije toga i zakon o lustraciji. Šta će to da nam donese? Važno je da ti zakoni budu usklađeni s međunarodnim standardima. Znači, moramo jednu stvar da raščistimo. Opšte je poznato da se ne može krivično djelo uvoditi koje će retroaktivno djelovati. Znači, ne možemo sada uvesti neko krivično djelo, a onda nekoga goniti zato što je to počinio prije 10 ili 20 godina. Znači, to prosto nije realno. Mi to možemo da uradimo, vlada to može da uradi, skupština da izglasa, ali onda ćemo doći u situaciju da čak i ako sudovi presude na Evropskom sudu za ljudska prava, ti postupci jednostavno ne mogu da prođu. I onda ćemo samo pomoći nekome da opere svoju biografiju. Znači, mi imamo dosta drugih krivičnih djela, postojećih krivičnih djela, koja se mogu primijeniti, istina teže nego u tim slučajevima, ali imaju i modaliteti gdje se imovina može oduzeti bez krivičnog gonjenja određenog lica. U takozvanom građansko-pravnom postupku oduzimanja imovine gdje imate konkretno iskustva iz Britanije, iz Amerike i pogotovo iskustvo vrlo interesantno iz Italije koja nam je negdje i mentalitetski najsrodnija, koja su prošla test Evropskog suda za ljudska prava. Znači ovdje treba odvojiti dva pitanja. Kada neko čini teška krivična djela, pogotovo krivična djela organizovanog kriminala i korupcije, on stekne ogromnu imovinu koja mu omogućava da nastavlja da vrši ta krivična djela, da potkupljuje svjedoke, da plati skupe advokati itd. I jedno je pitanje, oduzeti tome nekome to što je uzeo i vratiti u državni budžet, vratiti građanima, a drugo je pitanje krivično ga goniti. Ako ga ne možete krivično goniti, možete makar da mu uzmete imovinu pa da ga krivično gonite za ono za što možete. Znači, to je koncept koji koriste zemlje koje se ozbiljno bore protiv korupcije i organizovanog kriminala. Znači, u situaciji kada vi nemate mehanizme da to dokažete, a imate mehanizme da dokažete da postoji velika vjerovatnoća da je ta imovina stečena na nezakonit način, onda taj, recimo, javni funkcioner ili to lice koje je vezano za organizovani kriminal mora da dokaže kako je stekao tu imovinu. I to, kažem vam, vrlo se uspješno sprovodi u tim državama. Međutim, za to je vrlo vezan i zakon o sprečavanju korupcije. Znači, i šta je ono, jer javni funkcioneri konkretno moraju da prijave svu svoju imovinu. Mi već sada imamo ozbiljne propuste u tome zakonu koji nisu slučajni. Mi smo na njih ukazivali i kada se zakon donosio. Dakle, to su te korisne nejasnoće koje je DPS
vrlo često ugrađivao u zakone. Ali ono što je još gore, imamo jednu instituciju koja je dalje pod potpunom kontrolom režima, koju je režim izabrao, znači preselektovao je sve te kadrove koji su došli u savjet, kao i direktoricu Agencije za sprečavanje korupcije, i evo 3 mjeseca su prošle. Najviši državni funkcioneri su 3 mjeseca kršili taj zakon i kršili Ustav Crne Gore, istovremeno obavljajući 2 javne funkcije, funkciju člana vlade i funkciju poslanika. I agencija danas, kad je izabrana vlada i kad je sve završeno, danas kaže da pokreće postupak. Dakle, to su vrlo providne stvari i zato treba što prije smijeniti, znači, članove tog savjeta, ali prethodno promijeniti zakon, definisati drugačije nadležnosti samog savjeta, uvesti drugostepenost, i onda sasvim legitimno je i da se promijeni savjet sve i da je najbolji, a znamo da nije, nego je vrlo politički, i naravno direktorica izabrati nekoga ko zna šta radi i ko to smije da radi. Jer na tom zakonu počiva jako mnogo. Znači, ako se kroz njega utvrdi da je neko sakrio neku imovinu, onda vi imate mnogo drugačiju priču kad je u pitanju oduzimanje te imovine, pa i kad je u pitanju krivično gonjenje, i to je ono što ja mislim da treba da bude put kad je u pitanju ovo pitanje. Znači, kad je u pitanju nezakonito bogaćenje funkcionera, tajkuna, i naravno organizovanog kriminala. Ali ne može se taj zakon primijeniti prema svima. Znači, ne može sad vas neko da pita odakle je stan vašoj babi ili kuća na selu. Znači, moraju da postoje neki kriterijumi. I to je ono što vam kažem da je pitanje standarda. Moraju biti određena lica koja su pod velikim rizikom izložena tome zakonu. Ja se iskreno nadam da ćemo naredne godine na ovaj dan imati bolje rezultate. Hvala vam, Vanja, mnogo. Hvala vama.